Na tradicionalnoj godišnjoj izložbi članova Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova dominira akril na platnu, ali ima i ulja, kombinovanih tehnika, dubare za skulptura. Predstavlja se 27 autora, iako udruženje broji mnogo više članova, kako amatera, tako i afirmisanih umetnika, koji su stekli određeni društveni status i umetnički ugled. Istakla je predsjednica Zorica Opavski, a osim značajnih grupnih i pojedinačnih priznanja, ova godina je bila rekordna i po broju likovnih kolonija na kojima su učestvovali. Gotovo na svim bio je i Branislav Jovičić, jedan od osnivača udruženja, koji na godišnjim i kolektivnim izložbama izlaže svake godine, a ove predstavlja nešto iz novog ciklusa, karakteristično za njega. Što se tiče izbora ove slike, smatrao sam da će koloritom doći do izražaja. Jednostavno je, dve, tri boje su samo u pitanju, vrlo ekspresivne. I eto, uradio sam tu grnčariju, takozvanu, pa nadam se da će se dopasti publici. Udruženje ima i novih članova, neki izlažu prvi ili drugi put. Jedna od njih je Dragana Olujić, studentkinja slikarstva na Fakultetu primenjenih umetnosti. Pa inspiraciju trenutno najviše nalazim u akrilu, a probala sam skoro sve tehnike od akvarela, ulja, ali u akrilu sam pronašla tehniku koja mi najviše odgovara i sada se trenutno najviše na nju baziram i radim. Izložbu je otvorio načelnik odeljenja za društvene delatnosti, kulturu i informisanje Željko Šolaja, uz obećanje da će ovo kao i druga udruženja iz svih kulturnih oblasti i u buduće imati podršku lokalne samouprave, jer oni predstavljajući sebe predstavljaju i opštinu Stara Pazova. Paza kulturu uvijek mora biti sastava. Mi ćemo već tokom januara sljedeće godine, posle usvajanja budžeta za 2016. koji će biti sada u decembru, raspisati konkurs za učestvovanje kulturnih manifestacija od interesa za opštinu Stara Pazova, na kojima će učestvovati normalno i udruženje likovnih umetnika Stara Pazova, koje je i ove godine dobilo dva puta na konkurs sredstva kojima smo omogućili njihovo organizovanje ove izložbe kao i pređašnje. Pošto Udruženje likovnih umetnika Stara Pazova nastoji da na izložbama promoviše i mlade talente ne samo iz sveta likovne umetnosti, u muzičkom delu nastupili su učenici muzičke škole Teodor Toša Andrejević iz Rume.